Dobro. Pitanje za cijenjeni skup. Šta mislite, ima li džina vehabija? Ma to je vama smiješno. Pitanje je ozbiljno. Nema. Možda će neko kazati ima, pa ćete se razići. Ja ću vam kazati odgovor. Mi nemamo pravo da govorimo da li ima vehabija među džinima, dok se po tome ne oglasi federalna televizija. Dok oni ne daju svoje cijenjeno mišljenje. I potom to mišljenje ode u Banja Luku da bude ovjereno u centralu. Potom se vrati ovdje i to službe bezbjednosti sprovedu u praksu. Kada oni to urade, onda mi možemo govoriti da li ima šta. Jer isključivo oni polažu pravo da selektiraju ljude i da, da te etiketiraju i nakon toga nemaš pravo više da se šta? Da se braniš. Jel u redu?